Startovala je NTL Premier Liga Bosne i Hercegovine u fudbalu. Odigrana su već tri kola i klubovi se polako navikavaju na uslove igranja pred praznim tribinama. Šta će se desiti ukoliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije? Odgovore je potražio naš Bojan Govedarica. Novo nastala situacija je neobična za sve učesnike fudbalskog prvenstva, kako za igrače, trenere i službene lica, tako i za ljubitelje najvažnije sporedne stvari na svijetu, koji ne mogu na tribine. Jedina mogućnost da se prate utakmice su TV prijemnici. Po protokolu koji je usvojio Fudbalski savez Bosne i Hercegovine, na stadionima za vrijeme utakmice može biti od 100 do 130 ljudi, u zavisnosti da li se realizuje TV prenos. To otežava posao svima. Ne vidim prepreku da bude veći broj novinara. Ne znam na osnovu čega, na osnovu čije ideje ili ne znam čijeg plana je se došlo do tog broja da bude 6 novinara i da ukupan broj ljudi na stadionu bude, čini mi se, 130. Tako da iz te perspektive mislim da je novinarima otežan rad. Za razliku od prošle sezone, Savez je jasno definisao šta će se dešavati u slučaju da dođe do trajnog prekida prvenstva zbog proglašenja vanrednog stanja. Prošla sezona je okončana konfuzno, a za ovu važi pravilo da će tabela biti mjerodavna ako se odigraju bar 2/3 prvenstva. Ako bude odigrano manje od toga, prvenstvo se poništava, nema ispadanja niti ulazaka iz nižih liga, dok će mjesto na evropskoj sceni izboriti klubovi koji se u tom momentu nalaze na pozicijama na tabeli koja im to garantuju. Neminovno je bilo da se donese takav pravilnik i ono što je prednost u našoj ligi bila, dakle što ta 22 kola svako odigra protiv svakoga, pa nema nezadovoljnih. Za sada klubovi savršeno poštuju COVID protokole i Saveza nemaju zamjerki. Međutim, kako ljubitelji fudbala prihvataju to što ne mogu na tribine? Bilo koji sport bez veze mi da nema publike, ali s obzirom da je ovakva situacija, bolje je tako. Po početak lige bez navijača mi se čini stvarno besmisleno i ne znam, duple manje i praćen fudbal i manje se gleda, nije to taj isti doživljaj. Nikako. Uvijek treba navijača biti. Bio bi juče pun stadion da bio navijača. Nekako je monotono. Ja je gledam sad na TV-u, ali monotono je kad nema publike. Mnogo je življa utakmica, puno adrenalina. I ja kad gledam s publikom, bolje nego bez publike. Za sada su odigrana tri kola. Prvenstvenu trku je poveo Željezničar koji jedini ima maksimalan učinak. Još 30 kola je pred nama i nadamo se da neće biti prekida, te da ćemo prvaka dobiti na terenu, za razliku od prošle sezone kada je presudila takmičarska komisija.